Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Obilne padavine u Bosni i Hercegovini izazvale izlijevanje rijeka. Najteža situacija u Gacku, gdje je pokidana putna infrastruktura. Kiša je izazvala probleme i u Konjicu. Ranko Debevec ponovo izabran za predsjednika suda Bosne i Hercegovine. VSTV zvanično potvrdio njegovo imenovanje. Helikopter pao u blizini vrtića kod Kijeva. Poginulo najmanje 16 osoba, među njima i ukrajinski ministar unutrašnjih poslova. Velike padavine već su izazvale probleme u istočnoj Hercegovini, a najteže je na području opštine Gacko. Rijeka Đeropa izlila se noćas u Fojnici kod Gacka i voda je ušla u dvije kuće te u podrumske prostorije trećeg stambenog objekta. Potvrdio je to komandir teritorijalne vatrogasne jedinice Gacko, Aleksa Vučković. Vučković je rekao i da su dvije porodice evakuisane, navodeći da vodostaj još raste. Zbog izlijevanja rijeke Zalomke na magistralnom putu Nevesinje-Gacko u mjestima Rilja i Fojnica, saobraćaj je potpuno obustavljen za sve kategorije vozila. Pa eto, vidiš, pliva to, pliva ovo, sve. Eto, nije kujna i soba gorje. Daće te, Boga mi voda, ja samo mogu gledat. Šta ću? Ne mogu ja ništa, no samo gledat. Ne mogu otkopavat, ne mogu ništa. Pušti vodu neki nekako. Kako je bilo noćas? Strašno, strašno vjerujte. Ogromna kiša izlila se, gledaš, poplavilo. Ja. Ove vamo dvije kuće, potpuno. Ovo nigdje nije strašno, vjerujte. Obilna kiša koja pada treći dan zaredom izazvala je tokom protekle noći dosta problema i na području Konjica, ali situacija za sada nije alarmantna. Poplavilo je nekoliko podrumskih prostorija, zabilježeno je nekoliko odrona te izlivanje vode na regionalnim cestama Konjic-Glavatičevo i Konjic-Spiljani, zbog čega je saobraćaj na tim dionicama jedno vrijeme bio obustavljen. U nastavku ćemo baš do Konjica gdje je naša Samra Tufek. Samra, kakva je trenutno situacija u Konjicu? Pa možemo kazati da je trenutna situacija ovdje u Konjicu stabilna. Rijeka je se povukla samo na dijelu Tuščice regionalnog puta koji vodi prema Glavatičevu. Još uvijek su ekipe na terenu, ali postoje alternativni pravci, tako da ni Glavatičevo nije potpuno odsječeno od Konjica. Nalazimo se na mjestu Oraši gdje je zabilježeno i nekoliko klizišta, a u trenutnoj situaciji svakako više će nam kazati naš gost, pomoćnik načelnika civilne zaštite Husein Hodžić. Husein, kažite nam kako je trenutno stanje u Konjicu i kako je to sinoć izgledalo ovdje? Evo, kao što ste vi rekli, sada je stanje puno bolje. Evo, smirila je se kiša, nemamo jake padavine i možemo reći da je stanje zadovoljavajuće. Sinoć je to bilo puno lošije, znači imali smo obilne padavine gdje je u kratkom vremenu došlo do začepljenja dosta tih šahtova, potoka, vodotoka i gdje smo imali izlijevanje ovih sporadnih potoka koji se ulijevaju Neretvu i došlo je do blokade regionalnog puta koji ide iz Konjica prema Glavatičevu. Ekipe su bile cijeli noć na terenu, vatrogasci su morali da reaguju, imali su 5 intervencija izvlačenja potopljenih vozila, spašavanje ljudi koji su se zatekli u vozilima. Firma koja je zadužena za održavanje sa svojom mehanizacijom odmah je izašla na teren. Pokušavali su u skladu sa mogućnostima i uslovima na terenu da se obraćajnicu učine prohodnom. Ona naravno nisu u tome uspjeli. Evo, tokom dana saobraćajnica se pomalo dovodi u red, znači odvija se promet jednom kolovoznom trakom, još su uvijek ekipe na terenu, pokušavaju sve to da sve te probleme koji su da riješe i iskreno se nadamo da će do kraja dana stanje se stabilizovati. Tokom noći došlo je do formiranja nekoliko klizišta i plavljenja objekata, tako da ovdje na Orašju imamo 2 klizišta koja se desila i koja prave štetu stambenim objektima. Evo, sve ekipe su gradske na terenu. Ovdje pogotovo želim da istaknem jednu odličnu saradnju policijske uprave Konjic, službe za civilnu zaštitu, vatrogastvo, javnog komunalnog preuzeća Standard, javnog komunalnog preuzeća Vodovod, kanalizacija i ostale gradske službe gdje su svi u skladu sa svojim obavezima i ovlaštenjima cijelu noć bili na terenu, radili i bili na usluzi građanima.
Čuli smo od naše gosta koje se bio na terenu, ekipe i dalje ostaju ovdje na terenu pratiti situaciju. Evo sada kiša ne pada, ali mi ostajemo i dalje u Konjicu i također pratiti kako će se dalje razvijati. Toliko za ovo javljanje studio. Samra, hvala tebi i svakako tvom gostu. Iz Konjica javila se naša Samra Tufek. Na području opštine Iliđa rijeka Željeznica se izlila iz korita, poplavljene su kuće i podrumski prostori. Zabilježene su intervencije i u opštini Hadžići, tačnije u naseljima Pazarić i Tarčin, gdje je došlo do izlivanja kanalizacija i lokalnih potoka. Iz kantonalne uprave civilne zaštite poručuju da su opštinske službe na terenima, a građanima da budu u pripravnosti, jer se do kraja dana očekuju obilnije padavine na području Bosne i Hercegovine. Prethodna noć je bilo određenih intervencija, najviše na području općine Iliđa, općine Hadžići, nešto u općini Ilijaš i u Novom Gradu, tako da ne mogu reći da je bilo nekih ozbiljnijih, da kažem, incidenata. Uglavnom su se izlile neke lokalne rijeke, lokalni potoci, kanalizacije se određenim dijelovima tih naselja izlila zbog, kažem, samih obilnih kišnih padavina, ali zaista nekih većih materijalnih šteta nije bilo, hvala Bogu, a svakako nije bilo ni ugroženih ljudskih života. Ranko Debevec je jednoglasno imenovan na poziciju predsjednika suda Bosne i Hercegovine. On je bio jedini kandidat i ovo mu je drugi mandat. U opširnom predstavljanju programa rada pred članovima VSTV-a Debevec se osvrnio na protekli mandat, kazavši da je kvalitet rada suda znatno poboljšan, te da je realizovano više od 90% planova. U procesu rješavanja predmeta kazao je da ima određenih problema, posebno u upravnim odjeljenjima i u odjeljenju za ratne zločine gdje ima najmanje optužnica, te da će se raditi na unapređenju i efikasnosti rada suda. VSTV je zatim imenovao Vesnu Mirdanović za sudiju kantonalnog suda u Sarajevu i Lilu Mioković za sudiju okružnog privrednog suda u istočnom Sarajevu. Očekujem da će se stanje u pravosuđu poboljšati. Da, to ne očekujem, ne bismo radili, digli bismo ruke i mislim da se intenzivno trudimo, naravno da ne može ništa da se desi odjednom i da su svi nosioci pravosudnih funkcija shvatili da je došlo zadnjih 5 minuta do 12, što bi se reklo, da damo maksimum od sebe i mislim da je i krenuo taj postupak. Tokom posjete Briselu, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović razgovarao je sa ambasadorima Turske, Slovenije, Poljske i Ukrajine o aktuelnoj geopolitičkoj situaciji i stanju u Ukrajini te NATO putu naše zemlje. Poručio je da bi BiH najbolje nastavila ostvarivati svoj progres upravo kroz članstvo u NATO-u, što bi unaprijedilo sigurnost i privuklo strane investicije. Bećirović je naglasio i da posljedice ruske agresije na Ukrajinu imaju direktan odraz na sigurnosno-političku situaciju u našoj zemlji. Iskazao je solidarnost prema građanima Ukrajine, dodajući da BiH građani razumiju patnju ukrajinskog naroda i njihovu borbu za slobodu. Evropski parlament sinoć je održao debatu o rezoluciji o primjeni zajedničke vanjske i sigurnosne politike koja bi trebala biti usvojena danas. Rezolucijom se od zemalja Zapadnog Balkana traži da svoje vanjske politike usklade s vanjskom politikom Unije, uključujući i sankcije. U rezoluciji se pozivaju sve članice da donesu ciljane sankcije protiv destabilizirajućih aktera u Bosni i Hercegovini, uključujući one koji ugrožavaju njen suverenitet i teritorijalni integritet, posebno Milorada Dodika. Također, rezolucija izražava zabrinutosti u vezi sa sadržajem i načinom na koji su izmijenjeni izborni zakon Bosne i Hercegovine i Ustav Federacije Bosne i Hercegovine. Državna agencija za istrage i zaštitu završila je provjere kandidata za ministre i zamjenike ministara za vijeće ministara BiH iz reda hrvatskog i srpskog naroda, prenose pojedini mediji. Time su vrata za izbor vijeća ministara otvorena. Podsjećamo, mandatarka novog saziva prvi put u BiH je žena, HDZ-ova Borjana Krišto, dok je izgledno da će u vijeće ministara sjesti još Staša Košarac, Nenad Nešić, Davor Bunoza, Dubravka Bošnjak, a kandidati iz reda bošnjačkog naroda su Elmedin Konaković, Sevlid Hurtić, Kan Helez, te Edin Forto iz reda ostalih. U regiji Kijev jutros je došlo do snažne eksplozije, a prema prvim informacijama srušio se helikopter. Poginuo je ukrajinski ministar unutrašnjih poslova Denis Monastirski, javljaju to lokalni mediji. U helikopteru su prema izvještajima bili i njegov zamjenik Jevgen Jenin i državni sekretar. Helikopter je pao u blizini vrtića i stambene zgrade gdje su u trenutku tragedije u vrtiću bila djeca i osoblje ustanove. Svi su evakuisani, a ima i žrtava. Ukupno je poginulo 18 osoba, od čega troje djece.
Bivši italijanski član Evropskog parlamenta Pier Antoni Panzeri pristao je da u zamjenu za smanjenu kaznu sarađuje sa belgijskim vlastima u slučaju korupcijskog skandala koji potresa Evropski parlament. Potvrdilo je to belgijsko savezno tužilaštvo. Panzeri i grčka eurozastupnica Eva Kaili uz još dvije osobe trenutno su u belgijskom pritvoru gdje se suočavaju sa optužbama za korupciju i pranje novca povezano sa navodnim isplatama iz Katara i Maroka. Panzeri su u nagodbi sa tužilaštvom obvezao da će dati bitne, otkrivajuće, istinite i potpune izjave o svim uključenima i počinjenim krivičnim djelima u tom slučaju. On će istražiteljima reći kako su se sprovodile operacije o financijskim dogovorima s drugim uključenim državama, uspostavljenim financijskim strukturama, upletenosti poznatih i nepoznatih ljudi u istrazi, uključujući identitet pojedinaca za koje je priznao da ih je podmetio. Mislim da sam za 25 godina rijetko viđao toliko mnogo curenja u jednom slučaju. To je jedan od razloga zbog čega ne dajemo komentare. Time se zagađuje istraga i narušava pravo na odbranu. Već to vidimo sa dvije osobe od kojih se traži da se odreknu imuniteta, a još uvijek nisu ispitane. Dakle, ugrožava se kvalitet i kredibilitet istrage. Prema navodima belgijske medija, kazna bivšem italijanskom europarlamentarcu Panzeriju će uključivati zatvor, novčanu kaznu i zapljenu cjelokupne stečene imovine koja se procjenjuje na 1 milijun eura. BBC podsjeća da je Katar negirao da je pokušao da stekne utjecaj putem poklona i novca, dok Maroko također odbija optužbe da su pokušavali da utiču na politiku poput prava na ribolov i sporni status Zapadne Sahare. Mi smo se naravno bavili aktuelnom istragom po optužbama za korupciju protiv članova Evropskog parlamenta, za koje je traženo da im se ukloni parlamentarni imunitet. Stav Evropske unije je jasan. Ne može biti nekažnjavanja za korupciju, nulta tolerancija za to. Partnerstvo Maroka i Evropske unije je partnerstvo koje se suočava sa napadima i stav Maroka je da to partnerstvo mora biti zaštićeno s obje strane. To partnerstvo se napada u evropskim institucijama, konkretno u parlamentu, kroz pitanja koja su rezultat želje da se nanese šteta ovom partnerstvu. Osumnjičeni su optuženi prošle mjeseca nakon što je policija zaplijenila oko 1,5 milijuna eura gotovog novca tokom racije u stanovima, kući i hotelu. Pred kraj dnevnika donosimo i informacije o vremenu. Prije podne u Bosni i Hercegovini bilo je oblačno vrijeme s kišom, a na planinama je bilo i slabog snijega. Najniža temperatura izmjerena u 10 sati bila je na Bjelašnici -2, a najviša u Neumu 15 stepeni. I tokom dana će u našoj zemlji biti pretežno oblačno s kišom, na vrhovima planina će padati snijeg. Jače padavine su na području Hercegovine i jugozapadne Bosne. Vjetar umjerene jačine povremeno sa jakim udarima. Dnevna temperatura između 8 i 15 stepeni. Toliko u prvom dnevniku. Hvala vam za pažnju i doviđenja.